Sutra otvaramo izložbu, jedna vrlo zanimljiva izložba. U pitanju je izložba radova mladih iz Milanovca. To je prvi put da sarađujemo sa tim gradom. Smatramo, eto, kao jedan kulturni radnik da je jako bitno uspostaviti saradnju kulture i umetnosti, pogotovo kad su tako manji gradovi u pitanju. Sutra nam dolazi Asocijacija za podršku nauke, kulture i umetnosti i otvorit će izložbu radova, a prateći program izložbe bit će jedna zanimljiva radionica keramike gde će naša deca, eto, imati priliku da se upoznaju i sa tim načinom rada i sa tim jednim umetničkim stvaralaštvom. Kada će radionica biti otvorena i koliko će trajati? Radionica trajeće 2 sata, sutra u 15 časova počinje u našoj biblioteci, a izložba će trajati 7 dana. Građani će moći da vide naravno i radove naše dece koje će sutra napraviti to što će napraviti tokom radionice. Mi, eto, što se tiče Kulturno-obrazovnog centra, imamo jako dobru saradnju sa našom bibliotekom Simeon Piščević i programe realizujemo zajedno, tako da je i ovaj program urađen u bliskoj saradnji ove dve institucije našeg grada.